Evo me, tu sam. Guđi, hoći ti iza? Nema izjava da sam završio. Sto nisga ugasla bilo. Ovo sve liči na priču o Sarajevo Novom. Ovdje niko ne smiriš da je car ko. Sim. U ovoj gradi su postavljeni onaj ljudi koji direktno kontroliše Milorad. Ja sam došao ovdje konkretno zbog dokumentarnog filma koji radim. U Vlasenici je načelnik opštine Mićo Kraljević. Dvije godine se kiseli tužba za Edina Salaharevića koji je mučki ubijen u logoru Sušica u Vlasenici. A on vodi tu Vlasenicu. Kaže, Tegeltija nije bezbjedan. Kako smo mi bezbjedni? Kako su bezbjedni ljudi u Vlasenici kada ratni zločinac je načelnik opštine? Kako smo bezbjedni mi u Sarajevu ovdje kada još nisu uopšeni ljudi koji su bili policajci, pa kada bili policajci, šta će običan građan? Kako smo bezbjedni sa ljudima koji kontrolišu rad visokog sudskog tužilaštva vijeća, zna se koga kontroliše, posluše slučajeve koje oni hoće, Matu Đakovića i ono sve što se radilo, kada ništa nije bilo. Ja se ne osjećam bezbjedno. Ja sam više ugrožen kao građanin nego Milan Tegeltija. Više sam ugrožen. Ja sam došao zbog toga što ovaj čovjek je ličnost kojom ja vjerujem i došao sam ni ispred koga, došao sam ispred pameti i razuma, došao sam ispred etike, morala, a konkretno zbog slučaja Salaharević i tužbe protiv Miće i Kraljevića koji na bilbordima predizbornim je zagrljen sa Ratkom Mladićem, ratnim zločincem. Gdje mi živimo? Ovdje niko ne smije reći da je car go. Ovu zgradu ovdje kontroliše Milorad Dodik i kontrolišu još neki ljudi iz nekih drugih, sa nekih drugih geografija. I to treba otvoreno reći, ja više na tu frustraciju ne mogu da pristanem. Znači, došao sam kao čovjek da vidi može li se ta civilizacijska energija više jednom može li se stati na kraj. I međunarodna zajednica se ponaša vrlo, kako bi rekao, Licemjerno se ponaša, jeste na način da nam tu ludačku košulju ne žele da skine od 95. godine. Oni su nam navukli, pa nismo mi rekli 10 kantona i 3 člana predsjedništva, nego rekla međunarodna zajednica. Kako su nam navukli tu ludačku košulju, nego tu ludačku košulju skinu. Mislim, Tegeltija kaže i zahvaljuje se Miloradu Dodiku što mu daje podršku. To je čovjek koji ruši ovu državu. On je davno trebao biti iz ove zgrade procesuiran. Davno je trebao biti procesuiran iz ove zgrade. Davno je trebao biti zatvoren. Eto, ja sam zato došao. Došao sam, znači, da ne budem konformista. Došao sam da mogu mirno stati ispred svoje djece, da mogu mirno stati ispred šehidskih mezara, ispred zastave Bosne i Hercegovine, ispred samog sebe u ogledalu, jer ovo je neizdrživa situacija. Dakle, oni koji treba da se iz ove zgrade procesuiraju, vode ovu državu, govore da ta država ne postoji. Eto, zato sam došao.